Ugledni novopazarski lekar urolog ubijen je u stambenoj zgradi u Mitrovačkoj ulici u blizini salona Simpo oko 22 sata. Stanari tvrde da je u hodniku odjeknulo više hitaca. Lekari su mogli samo da konstatuju smrt jer je u bolnicu dovezen bez znakova života. Pa kažem, jedna vrlo mučna situacija gdje je naš kolega primljen bez znakova života. Znači, dogodilo se to u gradu, u nekom stanu, i ono što je posebno bitno, želim da kažem da u ovom slučaju nema nikakvih dodirnih tačaka lekar-pacijent. To su bili neki privatni problemi. Zaista imam sve, ne samo ja, nego svi zaposleni ovdje u bolnici, sve najbolje. Obično ljudi kažu o nekom ko izgubi život, priča se najbolje, ali ovo je zaista sa srca, da se radi o jednom izuzetnom stručnjaku, jednom velikom čovjeku, o jednom velikom ocu, drugu i prijatelju. I mogu da kažem da je ovo jedan veliki gubitak za ceo grad i za ceo region što se tiče doktora Skendere. Građani Novog Pazara su ogorčeni jer je ovo samo jedno u nizu ubistava ili pokušaja ubistava u ovom gradu u proteklih par godina. Kako? Ubi čovjeka, znaš šta je? Uzet život čovjeku. To nije za malog da ga zgaziš, da pobegne, a ne čovjeka da ubiješ za ništa. Zakona nema, nema pravde više, nema ništa. Ti niti imaš čovjeka više da tužiđe, niti imaš ništa, zakona nema. Ubiti doktora, to je jednog čovjeka. Mi oskudujemo za te doktori, ne znam. Kupio stan, trebao da izađe sinoć iz stana, on mjesto da izađe, on ubio čovjeka. Zamjenik višeg tužioca u Novom Pazaru, Edis Arifović, rekao je da je po sumnjom da izvršio ubistvo uhapšen 56-godišnji OH, a kako nezvanično saznajemo, razlog je spor oko stana. Komemorativni skup će održan u subotu u opštoj bolnici u 10 sati, a dženaza će biti obavljena sa podne namaze iz Nikšićke džamije.